Poštovani gledalci, gledate Infoblok U Eko televizije. Moje ime je Laura Opačić. Za početak, kratak pregled događaja koji su obeležili dan. Subotica dobija sigurnu kuću 5. maja. Objekat obezbedio Centar za socijalni rad. Srbija ima 0,7 hektara obradive zemlje po glavi stanovnika, ali je proizvodnja 3 puta slabija nego u Evropskoj uniji, istaknuto na debati u gradskoj kući. Fabrika Azohem izmestit će proizvodnju u Azotaru do juna, najavio gradonačelnik Geza Kučera. Na Paliću će uskoro biti instaliran sistem za merenje radioaktivnog zračenja. Cilj je prevencija eventualnog štetnog uticaja na ljude i okolinu. Subotica dobija sigurnu kuću 5. maja. Opštinsko veće je za funkcionisanje objekta do kraja godine obezbedilo 1.755.000 dinara. Crveni krst je dao prostor gde će se u buduće sklanjati žrtve nasilje u porodici. Centar za socijalni rad radit će sa štićenicima tokom boravka u kući i pružit će ostale vidove pomoći. Prema najnovijim informacijama, sigurna kuća u Subotici imaće kapacitet da primi 8 korisnika sa decom, sav potreban komfor, ali je neće graditi Nemac Rudolf Walter, zbog uslova koji je ovaj investitor postavio lokalnoj samoupravi. On je tražio da mu se smanji naknada za građevinsko zemljište i to retroaktivno. Mimo, neovisno od toga, on je tražio umanjenje raznih dažbina za uređenje i za naknadu za korišćenje građevinskog zemljišta i on je uslovio ako njemu ne izađemo u susret, pa čak retroaktivno, onda će odustati od gradnje sigurne kuće. Znači, ta veza samo tako postoji. A za sigurnu kuću nije ni treba da plaća naknadu, jer je to na opštinskom zemljištu. Sigurna kuća delovaće na bazi kolektivnog smeštaja i imaće svoj kućni red. Taj kućni red diskretno će pokrenuti osobe koje ovde budu smeštene i kojima više nije stalo ni do čega, da se vrate u neko normalno funkcionisanje. Žrtve nasilja na smeštaj u sigurnu kuću će upućivati stručni radnici Centra za socijalni rad na osnovu stručne procene o celishodnosti usluga koje nudi ovakva institucija i celokupne situacije u kojoj se žrtva nalazi. Neće moći svaka osoba kod koje se izlazi na intervenciju odmah da se odvede u sigurnu kuću. Mi smo čekali odgovor dobrih 2 meseca, tog odgovora nije bilo. Došlo je u međuvremenu do nekih uslovljavanja, gde zaista, eto, kao veliki humanitarni pregaoci možemo da kažemo da neke stvari zaista nemaju veze sa vezom. Dakle, kakve veze ima izgradnja sigurne kuće sa nečem što se zove za gradsko građevinsko zemljište i naknada. Dakle, ako smo humanisti, onda smo humanisti do kraja. U Subotici su samo prošle godine registrovane 92 osobe koje su bile žrtve nekog oblika nasilja, a ove već 16. Strategija u oblasti socijalne zaštite u Subotici je proglašena za jedan od najbolje urađenih dokumenata u zemlji. 17-godišnji Momir Milutinović, učenik medicinske škole, koga je 1. aprila u dvorištu škole nožem napao njegov vršnjak OO, preminuo je juče ujutru u Institutu za kardiovaskularne bolesti Kliničko-bolničkog centra Beograd. Mladić je odmah po ranjavanju operisan u Subotičkoj bolnici, a onda prebačen u Beogradski institut u stanju duboke kome. Poslednja 2 dana došlo je do pogoršanja mladićevog zdravstvenog stanja. Kao posljedica duboke moždane kome, u nedelju ujutru otkazali su mu pluća, bubrezi i srce. Rekao je za Novosti profesor dr. Miljko Ristić, načelnik kardiohirurgije u Beogradskom institutu za kardiovaskularne bolesti. O datumu održavanja sahrane javnost će biti naknadno obaveštena. Projekat Srbija u Evropskoj uniji, šta od toga imam ja, šta od toga ima moj grad, ima za cilj afirmaciju evropskih standarda u Srbiji u različitim oblastima ekonomije i društva. U sklopu tog projekta danas je organizovana debata koja je posvećena načinu organizovanja i podsticanja poljoprivredne proizvodnje u skladu sa evropskim standardima. Poljoprivredna proizvodnja u našoj zemlji zaostaje u odnosu na zemlje u regionu i zemlje Evropske unije. Najveći problemi se ispoljavaju kada je u pitanju mehanizacija, jer prosečna starost traktora u našoj zemlji je iznad 20 godina. Da bi postigli standard Evropske unije, potrebno je konkurisati na sredstva evropskih fondova, a bitno je i ograničiti se na proizvodnju dobara koja su potrebna na evropskom tržištu. Da bismo došli do Evropske unije, mi trebamo da pristupimo njihovim fondovima, znači novcu, sredstvima,
po nekim njihovim pravilima koje se za pravila agrara malo razlikuju, nisu to baš uvijek politička pravila, to su neki put i otprilike igre koje zahtevaju da ispunimo njihova pravila proizvodnje, njihovu tehnologiju proizvodnje, odgovarajuće vrste mašina, sorti i tako dalje, da ne možemo da proizvodimo nešto što baš mi hoćemo, što nećemo moći jednog dana u EU da prodamo. U Srbiji postoji 34 savjetodavne službe za poljoprivredu, a od toga 13 je u Vojvodini. Te službe su nekada funkcionisale samo u okviru preduzeća, ali razvijanjem individualnih proizvođača javila se i potreba za razvoj službi, a neophodna im je edukacija. Jačanjem privatnog sektora i agrara neophodno je pružiti odgovarajuću podršku, naime razvoj mnogih projekata, kako savjetodavnih u pogledu formiranja kooperativa, znači same struke, tumačenje zakona, zakonske regulative EU, ono što naši poljoprivrednici treba da znaju i na koji način da se pripreme. Sve se to odvija preko savjetodavne službe i to je jedan od segmenata koji je potrebno razvijati u narednom periodu. Najveća prednost naše zemlje kada je poljoprivreda u pitanju jesu resursi. Po glavi stanovnika mi imamo 0,7 hektara obradive zemlje, što je 3 puta više nego u EU, ali proizvodnja u Evropi je 3 puta veća nego kod nas. Da bi se taj odnos popravio, neophodna je edukacija poljoprivrednika i konkurisanje na sredstva kako iz državnih, tako i iz evropskih fondova. Narodna banka Srbije ukida od danas obavezni depozit za dinarske kredite koji je bio 20% od iznosa zajma. Depozit na devizne kredite, uključujući i zajmove u dinarima indeksirane u stranoj valuti, bit će povećan sa 20 na 30% od odobrenog zajma. Krajem marta ove godine guverner Narodne banke Srbije Radovan Jelašić ukazao je da bi nove mere centralne banke trebalo da doprinesu povećanju udela dinarskih kredita u ukupnom obimu pozajmice u Srbiji, uz veću stabilnost bankarskog sektora. Uslovi za hipotekarne kredite i pozajmice po kreditnim karticama ostaju nepromenjeni. Na šalterima Pošte Srbije počelo je evidentiranje građana koji žele da se odreknu do sada stečenih bezvrednih akcija da bi stekli pravo na besplatne akcije 6 javnih preduzeća. Uslov za prijavljivanje je da građani po osnovu akcija kojih se odriču nisu ostvarili pravo na dobit ili na deo stečajne ili likvidacione mase iako tim akcijama, odnosno udelima, nisu raspolagali. Lider mađarske koalicije Ištvan Pastor sa saradnicima obišao je juče pijacu na Teslinom naselju, gde je najavio njenu rekonstrukciju sredstvima Pokrajinskog fonda za kapitalna ulaganja u visini od 4,5 miliona dinara. Od ukupno 14,7 milijardi koliko iznosi budžet fonda, Subotici je pripalo 1,3 milijardi dinara, dok će od toga 30 projekata iz mesnih zajednica po želji građana biti finansirano sa 500 miliona dinara. Na Teslinoj pijaci, koja funkcioniše u okviru javno-komunalnog preduzeća Subotičke pijace, jedine pijace u Srbiji sa sertifikatom ISO 9001-2000, Pastor je istakao da su, pored snabdevanja i razmene roba, pijace značajne i zbog društvenog života na njima. Iz tog razloga mislim da je dobro bilo naše zalaganje za obezbeđivanje ovih sredstava, za nadogradnju, za obezbeđivanje drugačijih uslova rada na ovoj pijaci i obavljanja posla na ovoj pijaci, što se tiče proširenja parkirnih mogućnosti, što se tiče uređenja kompletnog prostora, obezbeđivanja adekvatne lokacije za taksi stanicu, znači da se čita ovaj deo ovde uredi i da bude nalik na takve pijace kakve u Srednjoj Evropi postoje, jer tome težimo i to nam je ambicija. U opštinskom odboru Demokratske stranke danas u Suboticu predstavili kao grad festivala. Najavljeni su svi predstojeći festivali, a izvršni direktor Otvorenog univerziteta Dejan Zvekić izjavio je da se u Subotici tokom 170 dana godišnje održi neka kulturna manifestacija. O festivalu evropskog filma govorilo se kao o najatraktivnijem. Ove godine bit će izdvojeno 25% više novca. Republika je uložila 9 miliona, a pokrajina 14 miliona dinara. Na pitanje zbog čega se o festivalima govori u sedištu DS-a u Subotici, Zvekić kaže da je u pitanju grupa ljudi koji su zadobili poverenje koalicije DS, G17+, DSHV, SDP.
O čemu se radi? Radi se da je to tim koji je i pozvan i prepoznat od strane Koalicije za Evropsku Suboticu i čiji ulazni podaci, čije ideje su i bila okosnica dela programa koji se tiče razvoja kulture u Subotici. To je prevashodno razlog zbog čega. A kao i institucije koje ovo podržavaju, takođe imaju i itekako veze sa Koalicijom za Evropsku Suboticu. Juče u prostorijama mesne zajednice Kelebija koalicija Srpska lista za Suboticu održala tribinu na kojoj su se prisutnim građanima obratili ispred Srpske radikalne stranke Gojko Radić i Vesna Padežanin. U ime Demokratske stranke Srbije profesor dr. Aleksandar Grubor i predsjednik opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije u Subotici Tomislav Veljković. Govornici su se osvrnuli na načine prevazilaženja nejednakog položaja prigradskih naselja u očima lokalne samouprave, kao i neracionalnom trošenju gradskog budžeta u prethodnom periodu. A u Gerontološkom centru danas je potpisan ugovor o finansiranju projekata u našem gradu. Ugovor je sklopljen između predstavnika Kolevke, Centra za socijalni rad i Gerontološkog centra, a prezentovan je i projekat sportske hale za osobe sa invaliditetom. U Vojvodini ima mnogo lica sa invaliditetom koje su izuzetno uspešna u mnogim sferama sporta. Socijalizacija im je bitna, te će budući višenamenski objekat, odnosno hala, biti od velike koristi, jer će ujedno doprineti i njihovom zdravlju. Ovo je zajednički projekat Sekretarijata za sport i omladinu, zdravstvo i socijalnu politiku, kao i Fonda za kapitalne investicije. Ono što je posebno bitno za ljude sa posebnim potrebama, ljude sa invaliditetom i njihovo aktivno uključivanje u društvo. I to sport može da uradi, to fizička aktivnost ima za svoju ulogu. Mi smo prilikom izrade ove studije, odnosno sumiranje stanja sporta u Vojvodini, a na osnovu toga izrade akcionog plana koji bi trebao da bude usvojen na Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine, recimo krajem ove godine, zacrtali upravo ovu kategoriju kao kategoriju kojom ćemo se posebno baviti. Subotica će postati centar za svaku vrstu aktivnosti svih lica sa posebnim potrebama širom države, odnosno širom autonomne pokrajine Vojvodine. Ovaj višemilionski projekat omogućit će da Subotica dobije još jedan kvalitetan centar za osobe sa invaliditetom. Danas u Vojvodini i u Subotici i u Vojvodini više nema ni jedne ustanove koja ne može da stane rame uz rame sa svojim evropskim partnerima. Dakle, u oblasti zdravstva i socijalne zaštite na najboljem smo putu da u sklopu integrativnih procesa ka Evropskoj uniji zakoračimo kao ravnopravni partneri. U posljednje dve godine u subotičko zdravstvo uloženo je preko 200 miliona dinara, a u ustanove socijalne zaštite preko 60 miliona dinara. Po rečima direktora Gerontološkog centra, buduća hala za invalide trebalo bi da košta oko 300 hiljada evra, a verovatno će se graditi na terenu Doma za negu koji se nalazi u ulici 27. marta. Tehnička dokumentacija biće gotova do kraja godine, a izgradnja početkom sledeće. Pripadnici policijske uprave u Subotici odredili su zadržavanje za 39-godišnjeg Ivana M. iz Subotice zbog postojanja osnovane sumnje da je izvršio krivično delo nasilja u porodici. On je osumnjičen da je u više navrata svojoj bivšoj supruzi slao preteće SMS poruke, presretao je na ulici i pretio je fizičkom likvidacijom. Također, on je od nje zahtevao da povuče krivičnu prijavu koju je podnela protiv njega, preteći da će joj, ukoliko to ne učini, pobiti ukućane. Ivan je saslušan u prostorijama uprave u prisustvu svog advokata, nakon čega je smešten u okružni zatvor u Subotici. Njemu je istražni sudija produžio pritvor do 30 dana. Gradonačelnik Geza Kučera je upoznat sa problemima stanovnika u okolini fabrike Azohem i najavio je da će ona prestati sa radom u junu. Pre više od godinu dana na konferenciji za novinare u Savezu vojvođanskih Mađara vlasnik fabrike Azohem, Peđa Mališanović, obećao je da će svu proizvodnju veštačkog đubriva prebaciti u Azotaru. Imali su više problema od očekivanog oko remonta postrojenja u Azotari gde treba da pređe taj deo pogona i jednostavno nisu mogli da završe u ovoj proizvodnoj sezoni. Naime, proizvodnja veštačkog đubriva ide u dve etape, prolećna akcija i jesenja. Znači, sad je pri kraju završetak prolećne aktivnosti i nakon toga se seli.
U Srbiji je uspostavljen automatski sistem rane najave radijacionog incidenta koji ima za cilj merenje negativnog zračenja. Kako bi sprečili posljedice negativnog gama zračenja po zdravlje i životnu sredinu u Srbiji će u svim gradovima Srbije biti instaliran računar sa programom praćanja doze zračenja. Ovaj sistem obuhvatit će 10 mernih mesta, među kojima je i Palić. Na trodnevnom seminaru u Osovlju na Fruškoj gori rečeno je da će u narednih mjesec dana preko sajta Ministarstva zaštite životne sredine 24 sata dnevno, 365 dana u godini moći da se prati vrednost jačine apsorbovane doze gama zračenja u vazduhu izmerene na mernim stanicama u našoj zemlji. Troškovi za uspostavljanje ovakvog sistema iznosili su 69.000 evra, a sredstva su obezbeđena iz Nacionalnog investicionog plana. Kao sigurnost, preventivu u slučaju da ima bilo kakve potrebe da se reaguje, da ćemo znati na vreme podatke i da će na osnovu toga da se rade planovi, sljedeći korak je da se rade planovi u slučaju da postoji problem, znači kako korak po korak da se reaguje. Jedna od tema predavanja na seminaru bila je i kako da postupamo sa otpadom, gdje su stručnjaci iz Mađarske iznali podatak da je prosjek stvaranja otpada 1960. godine u Evropi bio 200 kg po stanovniku, a danas iznosi više od 500 kg otpada. U Srbiji na osnovu zvaničnih podataka stvara se godišnje 290 kg otpada po stanovniku, ali je glavni problem što ne postoje uređene sanitarne deponije. The big question is not how to be good quality decades. The real challenge is how to prevent the production of waste. Na seminaru je istaknuto da problemi sa otpadom slični su u svim zemljama Evropske unije i da Srbija ne zaostaje mnogo po ovom pitanju u odnosu na njih, iako ima neke svoje dodatne probleme. Govorilo se i o tome da li treba graditi spalionice ili ne, mišljenja stručnjaka i po ovom pitanju su podeljena. Iz Osovlja, Sandra Iršević za Infoblok. Studenti Visoke škole za obrazovanje vaspitača koji pohađaju nastavu na mađarskom jeziku odabrali su srpski jezik kao izborni predmet. Njihova motivacija za ovakav izbor je nedovoljno poznavanje jezika i mali broj mogućnosti studiranja na mađarskom jeziku. Od 30 studenata koji pohađaju nastavu na mađarskom jeziku prijavilo se njih 6. Studenti koji su se opredelili da više kroz govorne vežbe predstavljajući svoju sredinu na srpskom jeziku ujedno i vežbaju srpski jezik i da ga po mogućstvu što je moguće bolje savladaju. Zbog radova na mreži sutra struje neće biti od 9 do 13 časova na Kelebiji u delu Balzakove ulice između Batajničke i Zviđačke. Na kraju Sonje Marinković, Platonovoj, delu Bečke između Platonove i Crnogorske, na početku Ganjošora i Širokog progona. Također struje neće biti ni u Bajmoku u ulicama Matije Gupca, Miloša Obilića, Marka Kraljevića, Kačićevoj, Vojveđanskoj, Braća Radića, Štrosmajerovoj, Somborskom putu sa okolinom, Stanišićkoj, Žabnjaku, na kraju Petefi Šandora, Pavela Miškina, Devetoj Novoj, Kačmarskom redu, Obolskoj, Gajevoj, Balkanskoj, Istarskoj, Cara Lazara, Petra Drapšina, Frankopanskoj i Orlovskoj. I od 9.30 do 12 časova struje neće biti ni u naseljima Mišićevo i Kaponja. Da pogledamo i sportska dešavanja koja su obeležila protekli vikend. Prilog pripremila Daniela Pinter. Košarkašice Hemofarma petu godinu za redom podigle su pehar namenjen pobedniku Kupa. U finalu igračice iz Vršca pobedile su ekipu Beogradske Crvene zvezde rezultatom 74:67. Odbojkašice Spartaka plasirale su se na završni turnir prvenstva Srbije za juniorke. Igračice Spartaka obe utakmice koje su bile odigrane u hali sportova ostvarile su maksimalnim rezultatom od 3:0.
Kuglašice pionira osvojile su titulu šampiona Srbije u ženskoj konkurenciji. U posljednjem 18. kolu Super lige igračice pionira pobedile su ekipu Toza Marković iz Kikinde. U nastavku prve lige za rukometašice ekipa Spartaka na gostovanju u Kučevu pobedila je istoimenu domaću ekipu rezultatom 31:27. Rukometaši Spartaka izgubili na svom terenu od ekipe Leskovca rezultatom 32:38. Kada je u pitanju subotički futbal, izdvajamo utakmice 22. kola Srpske lige. Futbaleri Spartaka sa 2:1 pobedili su Radničke iz Nove Pazove. Futbaleri Palića igrali su nerešeno 1-1 u Inđiji. Igrači Zlatibor Vode pobedili su sa 1-0 u Somboru ekipu Radničkog. U vikendu koji je iza nas uspješni su bili i takmičari kluba dizača Tegova Spartak kao i stariji pioniri rvači Spartaka na prvenstvu Vojvodine koje je bilo održano u Kanjiži. Sutra će prepodne biti sunčano, a poslijepodne kiša, kažu meteorolozi. Sutra prepodne biće oblačno i suvo vreme, popodne povremeno sa slabom kišom. Duvaće slab severozapadni veter, minimalna temperatura 7, a maksimalna dnevna 15 stepeni. Preovlađivaće relativno povoljne biometeorološke prilike iznad našeg područja, što će pogodovati većini hroničnih bolesnika. Oprez se savjetuje kardiovaskularnim bolesnicima. Kod osjetljivih osoba moguće su uobičajene meteoropatske reakcije. I za kraj još jednom gledamo najvažnije vesti. Subotica dobija sigurnu kuću 5. maja. Objekat obezbedio Centar za socijalni rad. Srbija ima 0,7 hektara obradive zemlje po glavi stanovnika, ali je proizvodnja 3 puta slabija nego u Evropskoj uniji, istaknuto na debati u gradskoj kući. Fabrika Azohem izmestit će proizvodnju u Azotaru do juna, najavio gradonačelnik Geza Kučera. Na Paliću će uskoro biti instaliran sistem za merenje radioaktivnog zračenja. Cilj je prevencija eventualnog štetnog uticaja na ljude i okolinu. Gledali ste Infoblok. Želimo vam prijatno veče i ostanite i dalje uz program U Eko televizije.